Prijedlog odluka o davanju saglasnosti na sirovnik usluga korištenja vodovoda i kanalizacije. Pozdravljam direktora JU vodovoda i kanalizacija i molim ga da... Gospodine predsjedniče, gospodine načelniče, dame i gospodo uvaženi odbornici, želeo bih sada da vas pozdravim i da obrazložim ovaj zahtjev za davanje saglasnosti na novi cjenovnik vode i kanalizacije. Razmatrajući problematiku poslovanja u preduzeću vodovod i kanalizacija Šamac, nadzorni odbor preduzeća je na sjednici održanoj 10. novembra ove godine kao jednu od mjera za prevazilaženje teškog stanja u kome se preduzeće nalazi, naročito posle ovih poplava, donio odluku o povećanju cijene vode za 15%. To znači da će, recimo, jedna prosječna porodica umjesto do sadašnjih 16,5 maraka za vodu i kanalizaciju budući plaćati 19 maraka, uključujući znači PDV. Procijenjena šteta na vodovodnu i kanalizacionu infrastrukturu vodovod Šamac je negdje oko 2 miliona maraka. Mi smo uspjeli kroz donatorska sredstva da obezbijedimo za sanaciju i rekonstrukciju preko UNDP-a, preko SIDE i CRS-a. Realizaciju projekata rekonstrukcije i sanacije očekujemo početkom iduće godine. Također, očekuje se u toku iduće godine i početak realizacije projekta proširenja vodovodne mreže na Crkvi, Oškarči i Pisare. Svi ovi projekti će trajati najmanje 2 godine. U međuvremenu mi treba da obezbijemo minimalno funkcionisanje i vodovodnog i kanalizacijskog sistema i zato nam neophodno povećanje cijene. I zato bih zamolio vas, dame i gospodo, uvaženi odbornici, da date saglasnost na ovaj novi cjenovnik. Da bi, gospodine predsjedniče, imao toliko za sada. Dobro, hvala. Evo, čuli ste. Evo, gospodin Ačas. Gledajte. Pa, pozitivnija, nisu dobro došla. Međutim, ovdje pričamo o funkcionisanju sistema vodovodne i kanalizacione mreže. Ono što trebao i pristojnosti od vremena koje predvije da vam se obrati nije rekao, mi imamo 2 pumpne stanice, Rudine 1 i Rudine 2, od kojih jedna opet su bile teško oštećene, jednu smo uspjeli sanirati. U gradu, nakon poplave, imamo strašne pojave šta je sve donijela voda u kanalizacionu mrežu i šta su sve još građani bacili. Na drugoj, odnosno trećoj strani, realizovali smo jedan projekat izjavne građevine kad je u pitanju kanalizaciona mreža i jedan projekat čišćenja kanalizacione mreže na području opštine Šamac da bi uopšte stavili u funkciju sam vodu. Da ne govorim, i neki od vas su bili sudionici da smo jedno vrijeme pravili priručne mehaničke i vodizatore, da je to čuda pravljeno. Imajući u vidu da nismo povećavali cilj, on je parametre prema svemu nije rekao i da još uvijek imamo paušal. I pošto je voda po svim drugim opštinama, sa ovim 15%, odnosno 2,5 marke na prosječno porodično domaćinstvo, mi ćemo opet biti znatno jeftiniji. Ovdje se ne radi o bilo kakvom nametu, nego moramo obezbijediti redovno tekuće investicijalno održavanje vodovoda nakon ovih poplava je više nego teško, skopčano sa milion troškova. Ja vas ne trebam napominjati, kad god prođete gradom, vidjeli ste koliko je voda dole saprala, gdje se sve asfalt urušava, to direktno dole ide na cijevi, od policije, od ne znam zadnjih koliko je bilo intervencija, gdje se moralo raditi, nemoguće isfinansirati iz bilo kog drugog izvora sredstava, realno, ne naravno jednog povećanjem cijene, jednom realizacijom projekata, jednom iz budžeta, tamo što imamo onaj dio posebnog računa za vodne naknade, kada dobijamo vodne naknada, ovo je najminimalnije povećanje koje je moguće u ovom momentu i koje je više nego nužno. A ako ćemo cijeniti i taj nadzorni odbor, ako ćemo cijeniti činjenicu da je vodovod do prije ovih poplava sa 850.000 maraka duga za struju sišao na 6, napravio reprograme, povećao naplatu sa nekih 42-3% na preko 70%, govori u prilog da menadžment ove javne ustanove radi na jedan, da kažem, odgovoran domaćinski način. Na kraju krajeva mi smo i dobili vam manete, nisam nikakva sreća, da sam došli sa ovim dugom u prenosu komunalnih preduzeća. Ja se nadam da gospodin Zaško Simić neće biti u pravu kad je rekao da ne demontiramo hidrofore.
i da će i ovaj projekat vodovodne, rekonstrukcije vodovodne mreže koje evo dobili smo od grupa da ponovimo u javni nabavak jer nema niko da ispunjava referencu u smislu zajedničkog konzorcijuma. Znači vodovod mora biti spreman da obezbijedi funkcionisanje sistema. Jedan od izvora prihoda je ovaj, drugi budžet, treći realizacija projekta. Hvala gospodine načelniku. Izvolite, kolega. Otvaram raspravu, gospodin Rajko Kurešić. Ja sam jedno pitanje za predlagača. Hoće li javna ustanova biti samo održiva sa ovim povećanjem cijena i hoće li građani ove opštine imati sigurnost u snabdijevanju sa savjeta količine i kvaliteta kako pitkom, tako i izvorskom vodom. Dakle, za mene nije uopšte spora što cijena poveća, nije to neko povećanje i to mi možemo platiti, ali nadam je da budete što više moguće samostalni, da možete izvršiti sami rekonstrukcije neka zamjena, ne može kukati budžetu, jer budžet i ne može, i ako ima para, ne ima tešnju budućnosti, pravo nego da. Znači, ja se sad ti, zbog čega je ovdje hotel nije stavljen, nije hotel za to. Pograde su pizzerije, kafići, do 50-100 kvadrata, sam je motel, sam hotelar nije, zašto? Jasno. Jer ne bi nas spada u kategoriju ostali ili drugi. A evo, sjedim u hotelu. Dakle, imam podržavano cijelo što je bilo savjet, znači sad me zanima hoće li to biti dovoljno da budemo sami održivi, da nam garantujete kvalitet i količine vode od pomoći, naravno, i zašto ja htjela to samo i naš kod zašto. Prvi sam još jedan referenski. Još jedna informacija. Nama je u poplavi stradala i glavna pumpa, odnosno glavne pumpe koje guraju vodu u sistemu što nemamo hidrobogu, što je dobro znači regal koje smo dovezili i tako dalje. Mi smo nakon toga kupili pumpu koja je sa ovim automatskim klorizatorom i sa samim sistemom kako je sigurno jača, isti je gabaritija, ali je jača, evo ja znam, po Jovani radi i po par ljudi koji živi na četvrtom spratu imaju sad vodu dijelovni u toku dana. Kapacitet, odnosno snaga kubikaža vode koje pumpe sad ubacuju u sistem je povećana za nekih 15%, tako ste, evo 10-15%. Analogno i tome su veći troškovi. Ono oko samoodrživosti, pošto smo mi, evo, kažem, dobili vam manje ovo preduzeće, treba istaći sljedeće. Mi imamo s njima redovno potpisan ugovor da se iz dijela vodoprivrednih naknada koji se prebacuju u opštini Šamac finansira održavanje vodnih vodoprivrednih objekata na području opštine Šamac koji oni regulišu. Njihov prihod koji je vezan za naplatu, naravno da je nakon ovih poplava znatno bio umanjen, evo sad su te, da sam pitao se, evo, ponovo je naplata se diže na nekakav realan nivo. U svakom slučaju, oni su samo održivi dok god ne budemo i funkcionisati, ali imamo samo taj plaš struje po 600.000 maraka koji je reprogramiran i koji postoji. A to se tiče ovog, evo, postoji odmah potrebe da nadopunim. Da možete gospodine predsjedniče. Pa evo sad da odgovorim, znači gospodine Rajko, znači ja sam i rekao, znači ovo je jedna od mjera za ublažavanje teškog stanja, znači ovo još uvijek nije ekonomska cijena, znači ovo što je nama u ove naredne dvije godine do realizacije ovih projekata, rekonstrukcije, sanacije ovog novog projekta proširenja mreže, znači neophodno je da održimo funkcionisanje i vodovodnog kanalizacionog sistema, znači to je najbitnije sad u ovom momentu. A što se tiče ovog zašto nisu hoteli, znači smo baš, pošto imamo ovdje u Šamcu jedan hotel, on plaća vodu po utrošku, po vodomjeru, jer piše ovo za pribretu. A znači nije predviđen hotel da plaća paušal. Iz tog razloga, znači ovo nije ovo navedeno, nego znači ovdje gdje piše privreda, ta cijena se primjenjuje za hotel. Dobro, hvala. Dobro, idete dalje. Direktora vodovoda i kanalizacije načelnika, ja sam shvatio da se ova povećanje cijena ide u smislu održavanja sistema vodovoda. Povećanje ide na uštrb koga građanstva, to je novi namet, nalazi su novosni koji ne mogu ni ovako da podesu i nosno dvoje ramstva nego dvije poplave i bilo se tako. Jedino u tom smislu ja mogu i da prihvatim to povećanje cijena.
ali u svako drugo opravdanje opet došlo na minimum koji bi provodio povećanje koji neće nikad pomoći. Ako će pomoć održavanju sistema da bi on dao kvalitet i sigurnost vode, u tom slučaju održavanje. A ovako na građanstvo prebaci opet na novi namet, bez obzira koliki bili, mislim da da se to već pokazalo da nema puta, nema na koga prebaciti. Ljudi su se proračili, sve je sve ovako na moć izuzetno niska. Jedino u tom segmentu podržavamo. Dobro, hvala ti. Izvolite dalje. Molimo da se spremite na glasanje. Ko je za? Protiv? Uzdržan.